Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam ponovo govoriti o Letoniji. Ponovo, kažem, nastavljamo tamo gde smo stali prošli put. Prošli put je bio akcenat na tom putu Letonije ka evropskom članstvu, odnosno ka članstvu Evropskoj uniji. Danas ću govoriti više o tome šta je ona dobila svojim članstvom, odnosno gde se nalazi danas, skoro 20 godina kasnije, nakon što je postala članica Evropske unije. Ne bih se previše vraćala unazad, možete pogledati tribinu ukoliko ste propustili onaj istorijski deo kako je uopšte tekao taj put Letonije ka Evropskoj uniji. Recimo da je adekvatan početak taj da je Letonija vrlo svesna značaja koji ima Evropska unija danas za njenu ekonomiju i za bezbednost, prvenstveno. Dakle, to su dva glavna razloga koja govore u prilog tome da će Letonija verovatno i u buduće ostati jedan pouzdan i stabilan član, odnosno partner, unutar evropske porodice. Ono što je presudno, čini se, u tom evropskom putu Letonije, jeste upravo taj bezbednosni aspekt. Dakle, mala baltička država apsolutno ne želi da upadne u orbitu Moskve. Prisjetit ćemo se zašto ona ne želi da upadne u orbitu Moskve, da ima jedno vrlo neprijatno istorijsko iskustvo, dakle, ne samo jedno iskustvo, ali iskustvo u ciklusima gde je upravo bila pod kapom Moskve. I njen glavni razlog da pobegne iz njene orbite jeste upravo ta fokusiranost na NATO i na Evropsku uniju. Zato je ono što je karakteristično za Letoniju je da postoji jedan širok društveni konsenzus između vlade, političke opozicije i celokupnog društva o tome da svi podržavaju u velikoj meri usklađivanje sa evropskim politikama i usklađivanje sa NATO politikom. Dakle, toliki konsenzus je vrlo redak u ostalim državama, ali ne i u baltičkim. Sve baltičke države imaju visok taj konsenzus. Dakle, za sve tri je zajednički prvenstveno taj bezbednosni aspekt i strah da ne potpadnu pod orbitu Moskve. Ipak, neki letonski političari su, što je sve češće slučaj u Evropi poslednjih godina, počeli da favorizuju taj pristup da treba da se jačaju međuvladini elementi, odnosno međuvladini odgovori na ono što se zovu glavni izazovi evropskih politika. Recimo da je u slučaju Letonije, ne možemo da kažemo da je euroskepticizam vrlo raširen, možemo da kažemo da je to jedno kontrolisano nezadovoljstvo određenim segmentima funkcionisanja Unije. Tradicionalno, dakle, Letonija poznaje jedan vrlo nizak nivo euroskepticizma i ta anti-EU osjećanja nisu uspela da zažive kod njenih parlamentarnih stranaka, pa ni kod birača. Iako Letonci vrlo često kritikuju Evropsku komisiju, većina letonskih političara je vrlo svesna da takvo ponašanje, dakle kritika evropskih institucija, ne predstavlja uspešnu izbornu strategiju zato što ne postoji plodno tlo kod birača da se prime takve ideje. Nacionalni izbori koji su održani 2018. godine u oktobru su i potvrdili ove tvrdnje da euroskepticizam nije široko raširen. Naime, nijedna od šest parlamentarnih političkih partija, odnosno nijedan od 100 poslanika izabranih u letonski parlament koji se zove Sejma, nije iskazivala otvoreno euroskepticizam. Postoje dva glavna faktora u ovom, da kažemo, proevropeizmu Letonije. Prvi, onaj koji sam već pominjala na početku, jeste ta odlučnost da ostane van ruske sfere uticaja, što je, kažem, dovelo do toga da podržava u velikoj meri i Evropsku uniju i NATO i da forsira članstvo u ovim dvema organizacijama. Takođe, tekući rusko-ukrajinski sukob i stalni napori Rusije da se suprotstavi Zapadu su duboko zabrinjavajući za Letoniju, ali ne samo za Letoniju, već i za njene baltičke susede Litvaniju i Estoniju.
Drugi faktor, drugi razlog za proevropeizam jeste to što je Evropska unija, odnosno članstvo Evropskoj uniji, Letonije imalo značajne ekonomske koristi za samu Letoniju, prvenstveno zbog priliva evropskih investicija, i kako privatnih, tako i javnih, a i činjenica da je brutodruštveni proizvod po glavi stanovnika porastao sa 42 na 67% u odnosu na prosek Evropske unije. Naime, Letonija je dobila više od 10 milijardi evra iz budžeta Evropske unije od trenutka ulaska u Uniju. Šta više, evropski investicioni i infrastrukturni projekti u sektoru energetike i saobraćaja, odnosno transporta, posebno se misli na plan povezivanja baltičkog energetskog tržišta i na plan uspostavljanja baltičke železnice, takozvane Rail Baltica. To je jedan ogroman projekat koji bi konačno povezao sever Evrope od Helsinkija preko podmorskog tunela, preko Rige, sve do Varšave, kroz ostale dve baltičke zemlje, sve do Varšave. Dakle, na tom prostoru postoji za sada stara železnica koja je izgrađena još pod ruskim uticajem i vrlo je neophodno da ovaj sever Evrope dobije moderne saobraćajnice u železničkom smislu i upravo ta Rail Baltica je veliki projekat koji je započeo 2010. a koji će biti završen 2030. godine i to je ono gde će Letonija imati značajne koristi upravo povezane sa članstvom u Evropskoj uniji. Ne samo Letonija, kažem sve ove pomenute države, ali i Letonija. Direktna ekonomska dobit i povoljan investicioni ambijent koji dolaze samim članstvom u Evropskoj uniji su upravo stvorili tu široku podršku evropskom projektu i u tom kontekstu sami začeci euroskepticizma kod Letonaca mogu se naći u godini 2015. godine kada je izbila poznata migrantska kriza. Letonski euroskeptici su u početku se suprotstavljali planu za kvote izbjeglica koji dolaze u Europsku uniju, koji je bio lansiran 2015. godine. Međutim, na kraju je Letonija ipak odobrila ovaj plan. Ipak, ta migrantska pitanja su i dalje vrlo osetljiva pitanja, posebno zato što je Letonija zemlja koja ima vrlo negativnih iskustava iz prošlosti sa prisilnom migracijom, o kojoj sam govorila na prethodnoj tribini pod sovjetskom vlašću. Ta prisilna migracija je u velikoj meri promenila etničku strukturu same države Letonije i to je glavni razlog zašto su političari mogli da igraju u tom trenutku na kartu straha nekih Letonaca od nepoznatog, odnosno od najezde migranata sa juga. Poput nekih drugih istočnoevropskih država članica, izgleda da je i u Letoniji prisutan taj zamor od procesa pristupanja, koji je rezultirao prilagođavanjem mnogim uslovima članstva u Evropskoj uniji. Mnogi Letonci su doživljavali članstvo kao nastavak uslovljavanja Evropske unije, a pored toga ono što je dovelo do tog, da kažem, kontrolisanog nezadovoljstva jeste što letonski lideri i ministarstva često nisu bili u stanju, odnosno nisu znali kako da prenesu u nacionalnu debatu to kako funkcioniše Evropska unija. Dakle, kako da približe građanima Letonije ono kako funkcioniše Evropska unija. To je, naravno, pojačalo osjećaj nezadovoljstva građana i osjećaj njihove isključenosti iz procesa donošenja odluka. Mnogi Letonci, a ne samo Letonci, ima i drugi građani drugih zemalja Evropske unije, misle da se njihova zemlja samo povinuje, odnosno da sluša odluke koje donosi komisija i koje donosi Brisel i da oni suštinski nemaju pravo glasa. Dakle, ovo su sve elementi za taj kontrolisani euroskepticizam koji je prisutan u letonskom društvu. Posebno su efekti finansijske krize koja je bila
izražena između 2008. i 2010. godine i politika štednje koja je usledila nakon finansijske krize, u kojoj su vlada i Evropska unija nametnula oštre mere štednje i Letoniji, dakle svim državama članicama pa i Letoniji, ovo je sve pojačalo tu percepciju da su građani donekle nezadovoljni svojim članstvom. Ipak, prvobitno nepopularno uvođenje evra, Letonija je postala članica eurozone 2014. godine, i migrantska kriza koja je usledila 2015. Su najviše doprinele tom kontrolisanom rastu euroskepticizma i o tom jačanju podrške za pristup međuvladin pristup evropskim integracijama. Delimično, kao odgovor na zamor od proširenja, odnosno od pristupanja, i epilog sve većih zahteva birača da budu konsultovani o važnim nacionalnim pitanjima, jeste bio taj što su tri od šest političkih partija, koliko je, kažem, prisutno u letonskom parlamentu, usvojile stav Višegradske grupe, koji kaže da Evropska komisija trebalo bi više da se povinuje nacionalnim interesima, odnosno da Unija treba da ide u smeru međuvladine saradnje. Ipak, ostale tri partije su i u tom periodu nastavile da podržavaju nadnacionalnu moć Evropske komisije i da se zagovaraju taj supranacionalni pristup. Kako sada stvari stoje? Dakle, Letonija će verovatno zadržati svoj pozitivan prvenstveno pozitivan stav o evropskim integracijama i u godinama koje nadolaze i trebalo bi da nastavi da igra kooperativnu ulogu prvenstveno zbog svojih geopolitičkih razloga i interesa, a zatim i ništa manje nije značaj ekonomskih interesa. 1. maja sledeće godine biće tačno 20 godina kako je Letonija postala punopravna država članica Evropske unije. Pristupanje Letonije Uniji je predstavljalo značajnu prekretnicu u istoriji ove zemlje. To je delovalo kao veliki podsticaj ne samo za razvoj ekonomije, već i za unošenje stabilnosti i bezbednosti u njeno obnavljanje kao moderne i razvijene države. Glavni ciljevi Letonije tokom 90. godina, videli smo i prošli put 20. veka, bili su ulazak u NATO i ulazak u Evropsku uniju. Ta dva cilja su ostvarena 2004. godine. Već 2006. godine je održan prvi summit NATO-a u Rigi, prestonici Letonije. Zatim Letonija je postala članica Šengenskog sporazuma, odnosno potpisala Šengenski sporazum 2003. On je stupio na snagu 2007. godine. Kada pogledamo tu strukturu etničku, vidimo da je 72% građana Letonije čine Letonci, dok nešto iznad 20, među 20 i 25% čine Rusi u njenoj etničkoj strukturi. Ono što je paradoks jeste da među nedržavljanima Letonije je svega 1% Letonaca, a čak 71% nedržavljana je među ruskom populacijom. O tome sam također govorila prošli put kako je bilo teško integrisati Ruse u letonsko društvo, odnosno kako je Letonija lutala i pokušavala da ipak njih drži van svog društva, uključujući i to svoje negativno iskustvo sa Rusima. Vidjet ćemo na kraju da i danas postoje velike poteškoće sa ruskom populacijom, sa integracijom ruske populacije i sa nekim, da kažem, najnovim merama diskriminacije protiv ruskog stanovništva, ali da sad ne bih sve govorila, završit ću današnju tribinu upravo tim negativnim stvarima koje mogu da se primete na letonskom primjeru, a u vezi su sa članstvom u Evropskoj uniji. Vlada Letonije je tokom godina denacionalizovala privatnu imovinu koju su prethodno konfiskovali Sovjeti. Vraćala ju je prvobitnim vlasnicima ili davala obeštećenje za nju. Takođe, privatizovana je veći broj državnih grana industrije. Ponovo je uvela svoju predratnu valutu. O tome sam nešto govorila prethodni put. Iako je ta tranzicija ka liberalnoj ekonomiji bila jako zahtevna,
Ono što je pozitivno, ono što je Letonija pozitivno izvukla, jeste što je ona danas jedna od najbrže rastućih ekonomija u EU, pored Slovačke. A o Slovačkoj smo također govorili na jednoj od prethodnih tribina. Kao što sam malo pripomenula, 2014. godine je Letonija postala članica eurozone, dakle usvojila je jedinstvenu valutu EU, euro. Do sada je jedanput bila na čelu EU, odnosno predsedavala Savetom EU, to je bilo od 1. januara do 30. juna 2015. godine. Već 2016. godine Letonija je postala članica Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj. Ono što je važno, kako je ona sve to uspela, tako što je prvenstveni razlog taj što je Evropska unija najveći svjetski trgovinski blok, da je euro kao valuta druga najraširenija valuta na svijetu, da građani Evropske unije imaju pravo da studiraju i rade u bilo kojoj drugoj državi članici. Također, Evropska unija je globalni lider na polju klimatskih promjena, također i pružanju razvojne pomoći nerazvijenim dijelovima svijeta. Letonija je u potpunosti uključena u rad i u proces donošenja odluka u okviru Evropske unije. Iako ona nije velika zemlja, ako se prisjetite, ona nema ni 2 miliona stanovnika i po teritoriji je, da kažemo, malih gabarita, ona u teoriji ima isti uticaj na donošenje odluka u Savetu ministara, koji je glavni organ za donošenje odluka u Evropskoj uniji, isto kao i neke države koje su višestruko veće po broju stanovnika i po teritoriji, poput Nemačke, Poljske ili Francuske. Međutim, u praksi, one u teoriji sve imaju po jedan glas u Savetu ministara, ali u praksi Letonija zbog malog broja stanovnika nema mogućnost, odnosno ima suženu mogućnost da blokira donošenje nekih odluka, baš zbog toga što joj fali populacije. Da bi se odluke donalo u Evropskoj uniji, i o tome sam više puta govorila, nije samo uvedeno je pravilo trostruke većine, gdje se pored toga što sve države imaju jedan glas, gleda i njihov procenat ukupnog stanovništva, njihovog stanovništva u ukupnoj populaciji Evropske unije. Dakle, u teoriji one imaju isti uticaj, u praksi su veće malo uticajnije, da kažemo. Državni službenici Letonije i njihovi stručnjaci svakodnevno učestvuju u radnim grupama u okviru Saveta ministara i u okviru ostalih organa Unije, naravno, tako što učestvuju u kreiranju zakonodavstva, u nacrtima zakonodavstva i istovremeno oni u Savetu Evropske unije brane interese Letonije. Dakle, to je međuvladin organ. Iako je Letonija u početku igrala, da kažemo, jednu ulogu posmatrača tokom godina, je taj glas Letonije počeo sve više da se čuje, posebno u pogledu nekih politika kao što je poštovanje jedinstvenog tržišta, zatim poštovanje osnovnih sloboda, energetska bezbednost, diversifikacija izvora energije, zatim digitalni razvoj i bezbednost, kao i pitanja koje se odnose na Rusiju i države istočnog partnerstva. Letonija ima pravo na jednog komesara u okviru Evropske komisije. Komesari su osobe koje predstavljaju interese Evropske unije. Dakle, oni su Letonci koji kada dođu na funkciju komesara, odnosno evropskog komesara, zaboravljaju na svoje nacionalno poreklo i štite samo interese, bore se samo za interese Evropske unije. Letonija je iskoristila priliku da na tu funkciju, na funkcije komesara od 2004. godine na ovamo, šalje vrlo iskusne i profesionalne predstavnike koji su značajno doprineli se ukupnom razvoju Unije. Prvi komesar Letonije je bila 2004. godine gospođa Sandra Kalniete. Ona je prethodno bila ambasador i ministarka spoljnih poslova Letonije. Kada je postala evropski komesar, obavljala je funkciju komesara za poljoprivredu i ribarstvo u onoj prijelaznoj komisiji između maja i novembra 2004. godine. Nju je nasledio
dakle, sledeći predstavnik Letonije u Europskoj komisiji, bio je bivši ministar financija i obrazovanja Letonije, Andris Piebalgs. On je takođe bio ambasador Letonije u Evropskoj uniji pre toga, a njegovo mesto bio je komesar za energetiku od 2004. do 2009. godine. A nakon toga, u sledećem mandatu komisije, bio je komesar za razvoj od 2010. do 2014. 2014. godine na funkciju komesara iz Letonije dolazi Valdis Dombrovskis. On je bivši premijer Letonije. On je i danas član i ove nove komisije iz 2019. Bio je potpredsednik Evropske komisije u tom prethodnom mandatu i komesar za socijalni dijalog. U ovom mandatu 2019-2024. je takođe potpredsednik komisije zadužen za socijalni dijalog. Samo biračko telo Letonije je do sada učestvovalo u 4 izborna ciklusa u izborima za Evropski parlament. Dakle, 2004., 2009., 2014. i 2019. 2004. i 2009. je Letonija birala 9 predstavnika za Evropski parlament od 751 člana koliko ima parlament. 2014. pa na ovamo ona bira 8 predstavnika. Zašto se smanjuje taj broj? Zato što je ušla Hrvatska, dakle, to je dovelo do smanjenja jednog broja poslanika za Evropski parlament Letonije, a nakon izlaska Velike Britanije nova raspodela mandata nije donela povećanje broja poslanika Letonije. Dakle, Letonija i dalje ima 8 poslanika. Iako je broj mesta koje Letonija ima u parlamentu mali, da kažemo zanemarljiv, u odnosu na taj ukupan broj poslanika, a ako imamo u vidu da je činjenicu da je poverenje letonskog stanovništva sam uticaj tih evropskih poslanika nisko, što potvrđuje i slab odziv letonaca na izborima za Evropski parlament. Ako posmatramo od 2004. godine, tada je bio najveći entuzijazam letonaca, izašlo ih je preko 50%, 53,7%, i u svakom sledećem izbornom ciklusu, dakle, taj broj je se kretao između 30 i 41%. Dakle, to su jako male brojke izlaznost građana na evropskim izborima, ali brojke nisu mnogo veće ni u drugim evropskim državama, što govori o jednom drugom problemu, problemu demokratskog deficita, gde ne bih sad skretala previše sa ove današnje glavne teme. Bez obzira na to što, kažem, ima samo 8 poslanika, njeni poslanici su dosta aktivni u radu Evropskog parlamenta, pa je Robert Zile, član Nacionalne alijanse, bio jedan od najaktivnijih poslanika koji dolazi iz centralne i istočne Evrope u periodu 2014-2019. On je tokom celog mandata podsticao finansijske i poreske transakcije kao i razvoj transportne infrastrukture. Takođe, Kristijan Kagniš iz stranke Nacionalnog novog jedinstva je bio veliki zagovornik energetske nezavisnosti Evropske unije, a Sandra Kalniete, koja, kažem, je bila i komesar, je u sledećem mandatu bila član Evropskog parlamenta, je bila aktivna u spoljnim poslovima, posebno u onim poslovima koji se odnose na Rusiju, države istočnog partnerstva ili države centralne Azije. Takođe, Inese Vajdere, to je takođe poslanica Novog jedinstva, je u prethodnom mandatu branila interese Letonije u višegodišnjem budžetu Evropske unije, pokrenula je pitanja istorije Letonije, posebno u revizije istorije Letonije, posebno u kontekstu staljinizma. Predstavnici Letonije su takođe aktivni i u drugim institucijama Evropske unije, poput Evropskog suda pravde, Prvostepenog suda, Revizorskog suda, Evropskog ekonomskog i socijalnog komiteta, Komiteta regiona. Tokom godina zastupljenost Letonije u Evropskoj komisiji, u samom generalnom sekretarijatu Saveta, Evropskoj službi za spoljne poslove, se povećala, ali potencijal Letonije ostaje i dalje značajan u poređenju sa takozvanim starim državama članicama Evropske unije. U cilju odbrane svojih nacionalnih interesa, Letonija aktivno sarađuje sa državama članicama Evropske unije, a posebno sarađuje sa državama Baltičke grupe i sa nordijskim državama.
u različitim formatima, odnosno u različitim formalnim i neformalnim formatima. Pa tako ove države sarađuju u okviru Baltičkog saveta ministara, zatim u okviru Saveta država Baltičkog mora. Takođe postoji neformalna saradnja u okviru Nordijsko-Baltičke grupe 6 država koje učine države članice Europske unije, dakle Danska, Finska, Švedska i 3 Baltičke države. To je dakle neformalna saradnja u okviru same Europske unije, dok ove sve države zajedno sa 2 nečlanicama, Norveškom i Islandom, imaju jedan format regionalne saradnje koja se zove Nordic Baltic 8, dakle grupa nordijsko-baltičkih 8 država koje dodatno regionalno sarađuju i povezuju se mimo Europske unije. Letonija je, kao što sam pomenula, 2007. godine pristupila šengenskom prostoru. To je naravno značilo ukidanje pasoša i graničnih kontrola za građane Evropske unije i na unutrašnjim i na spoljašnjim granicama. Na početku ovog milenijuma ona je aktivno učestvovala u onim raspravama oko donošenja ugovora o Ustavu i tom prilikom njen stav je bio, posebno se zalagala za to da Evropska unija postane ujednačenija po spoljnom političkom pitanju, kao i da jača parlamentarna dimenzija i dijalog Evropske unije sa građanima kako bi se smanjio demografski deficit, a vidimo da 20 godina kasnije malo toga uređeno na tom planu. Letonski parlament je bio jedan od prvih parlamenata koji je potvrdio Lisabonski ugovor 8. maja 2008. godine, ovim se ugovorom prihvata dublja integracija, odnosno bliža integracija Evropske unije, ovo je poslednja revizija osnivačkih ugovora Evropske unije. Kao što rekoh, 2014. godine je postala članica Eurozone, a 2015. godine je bilo to prvo predsedavanje Letonije Savetom Evropske unije, gde je ona pokazala vrhunsku zrelost i liderski kapacitet, što nije karakteristično za male države kada se nađu na čelu Evropske unije. O tome sam isto govorila na jednoj posebnoj tribini, dakle, kako se odigrava predsedavanje i šta rade velike države, a šta rade male države. Dakle, Letonija je predsedavala od 1. januara do 30. juna 2015. godine i tokom tog predsedavanja predstavnici Letonije su organizovali 1726 sastanaka o različitim političkim i zakonodavnim pitanjem Evropske unije, fokusirajući se na ono što su bili prioriteti tokom njenog predsedavanja, a to je digitalna, konkurentna i uključena Evropa. U Briselu su održana 1483 sastanka, a dok je u Letoniji održano 197 sastanaka, zvaničnih događaja predsedavanja, uključujući samit istočnog partnerstva i 10 neformalnih ministarskih sastanaka. Na tim događajima organizovanim u Letoniji je učestvovalo ukupno više od 25.000 učesnika iz 105 zemalja. Dakle, ove brojke sve pominjem da bi se videlo kako je, da bi se potvrdio taj kapacitet koji je tako mala država uspela da realizuje u praksi tokom predsedavanja. Održano je i čak 6 događaja koje je parlament, odnosno Sejma Republike Letonije, organizovao i 61 prateći događaj koje su organizovale druge državne institucije u saradnji, Letonije u saradnji sa nevladinim sektorom. Letonsko predsedništvo je moralo da odreaguje na nekoliko značajnih kriza koje su izbile tokom predsedavanja. I prvo je bio teroristički napad na francuski satirični list Charlie Hebdo, nakon čega je usledila kriza migranata, odnosno azilanata na Mediteranu i u Južnoj Evropi. A predsedavanje, odnosno kriza, je kulminirala jednom neočekivanom najavom pred kraj mandata Letonije, najavom premijera Grčke, da žele da održe referendum o uslovima međunarodnih kreditora za grčki program spasavanja. Pored rešavanja ovih svih kriza pomenutih, letonsko predsedništvo je uspjelo da postigne dogovor o Evropskom fondu za strateška ulaganja za promovisanje privlačenja investicija za evropsku privredu, zatim da donese odluke u vezi sa Evropskom energetskom unijom u cilju jačanja energetske nezavisnosti Evropske unije i da postigne dogovor u okviru Saveta o predlogu uredbe o zaštiti podataka za zaštitu ličnih podataka u digitalnom okruženju. Dakle, letonsko predsedavanje je bilo vrlo priznato i sa suštinskog i sa organizacionog aspekta. Zato možemo da kažemo da je Letonija položila taj prvi ispit u tom svom prvom
predsedavanju Unijom, da je postala potpuno funkcionalna država članica koja može apsolutno da učestvuje u procesu donošenja odluka u Uniji. Letonija je takođe blisko integrisana, dakle, ne samo u ekonomsku, nego i u bezbednosnu zonu Evropske unije. Njeni glavni trgovinski partneri jesu države članice Evropske unije, države članice evropske zone, eurozone posebno, a njen ekonomski rast Letonije je podstaknut prvenstveno njenim učešćem na jedinstvenom evropskom tržištu. Iako se još treba pozabaviti pitanjem siromaštva, nejednakosti i socijalne uključenosti, Letonija je ipak uspela da smanji jaz u tom životnom standardu u odnosu na druge države članice za više od 20%. Kao što sam pomenula, njen bruto društveni proizvod 2004. godine po glavi stanovnika je bio 42% proseka Evropske unije, dok je 2017. skočio na 67% proseka Evropske unije. Sledeće godine ćemo imati tačan presek koliko je porastao bruto društveni proizvod 20 godina kasnije. Dakle, na osnovu onih nekih parametara koje sam gledala, bit će još veći nivo rasta bruto društvenog proizvoda, odnosno na ostale države članice. Treba napomenuti da je glavnu ulogu odigrao višegodišnji budžet Evropske unije, iz koga je Letonija dobila u periodu od 2004. do 2018. 10,56 milijardi evra, koje je ona uložila u infrastrukturu, u energetsku bezbednost, u ekonomsku modernizaciju, zatim ruralni razvoj i povećanje produktivnosti rada. Dakle, ako se pogleda koliko je ona doprinela budžetu, a koliko je dobila u tom periodu, dolazi se do zaključka da je dobila skoro 4 puta više novca nego što je dala u taj budžet Evropske unije. Takođe, fondovi Evropske unije su pružili značajnu podršku ovoj državi nakon finansijske krize 2008-2010. godine. I zahvaljujući upravo podršci iz tih fondova, Letonija je uspela da se oporavi brzo i već 2011. da ostvari brzi privredni rast. Njen bruto društveni proizvod je porastao nakon krize za 6,4% i učešće Letonije na jedinstvenom tržištu i euro su bili jako važni, važan posticaj za dalji ekonomski razvoj Letonije. 2018. godine 72% letonskog izvoza je bilo usmereno u zemlje Evropske unije, od toga 50% u zemlje eurozone. Što se tiče uvoza, takođe 76% uvoza je iz država članica Evropske unije, a 57% uvezene robe je iz zemalja eurozone. Letonija ima najveću podršku, odnosno letonski građani najviše podržavaju slobodno kretanje građana unutar Evropske unije u odnosu na sve države članice i 96% stanovnika Letonije smatra da je to glavni prioritet Evropske unije. I ono što je najveći stepen razvoja, upravo vide to što mogu da se građani slobodno kreću i da studiraju u bilo kojoj, rade studiraju u bilo kojoj drugoj državi članici Evropske unije. A 81% letonskih stanovnika smatra da je dobra stvar što je uveden euro u Letoniju kao zajednička valuta. Takođe, stanovnici Letonije aktivno koriste osnovne slobode jedinstvenog tržišta, pošto su, kažem, veliki simpatizeri toga, ali pored svih ovih ekonomskih aspekata, članstvo Letonije je uvek bilo delimično zasnovano i na onim bezbednosnim argumentima o kojima sam govorila na početku. Kao država članica Unije, Letonija učestvuje u oblikovanju zajedničke spoljne i bezbednosne politike Evropske unije. Ona uključuje, što uključuje naravno i osudu Rusije i sankcionisanje Rusije zbog napada na Ukrajinu. Također ona učestvuje u civilnim misijama Evropske unije. Spoljna granica Letonije je također spoljna granica Evropske unije, a u okviru politike razvojne pomoći Letonija pomaže drugim državama koje su u tranziciji i prenosi im svoja razvojna iskustva. Možemo da primetimo da je tokom ovih 20 godina ona postala jedan savesni sprovodilac reformi od jednog opreznog posmatrača kakav je bio njen početak. Jedna, da kažemo, hrabra i samouverena država članica Evropske unije sa tako malim
brojem stanovnika. Letonsko predsedavanje videli smo da je bilo odlično odrađeno, to je bio taj prvi dokaz njene sposobnosti i njen budući uspeh u funkcionisanju Evropske unije biće evidentno u porastu. Dakle, za sada ne izgleda da će ona sabotirati neke buduće akcije Evropske unije, ali na kraju postoji ono što ne funkcioniše. Dakle, da ne bi ova priča ovako zvučala idealno, idealistično. Onaj osnovni problem koji je Letonija imala tokom svog pristupnog puta ka Uniji, to je bilo pitanje integracije ruskog stanovništva, ona ga ima i danas. Pa je tako 2006. godine donet novi zakon o državljanstvu koji zahteva od kandidata da polože test iz poznavanja letonskog jezika. Dakle, ako se prisetimo, ideja je bila da se državljanstvo da samo onim građanima Letonije koji su bili građani Letonije pre 45. godine. E sad, da bi se integrisali ovi koji su doseljeni nakon 45. godine, osnovni uslov je da ti kandidati ruskog porekla polože test iz poznavanja letonskog jezika. 2012. godine je ruska populacija zahtevala održavanje jednog referenduma koji je i održan, gde bi se građani Letonije izjasnili o tome da ruski jezik postane drugi zvanični jezik u Letoniji, s obzirom da Rusa ima skoro 25% ruske populacije. Na tom referendumu izašlo je 50% građana Letonije i u velikom broju, skoro 80% su odgovorili da ne žele da ruski jezik bude drugi zvanični jezik u njihovoj državi. Tokom poslednje izborne kampanje dominirala su naravno pitanja koja su vezana za nacionalni identitet, odnosno za ovo pitanje državljanstva i za bezbednost. Nakon što je Rusija napala Ukrajinu februara 2022. godine, Letonija je uradila niz, da kažemo, diskriminatornih akcija, gde je pogasila najpre ruske TV kanale, zatim srušila neke od sovjetskih spomenika iz Drugog svjetskog rata i počela da radi na ukidanju obrazovanja na ruskom. To kvari jedan utisak o državi koja je prošla ozbiljan tradicionalni put ka demokratskoj državi. Ispostavilo se da ipak postoje rupe u toj letonskoj demokratiji. Ono što je poslednje dešavanje u vezi sa tim odnosom prema ruskoj manjini jeste da je krajem 2022. godine letonski parlament doneo zakon gde da bi se dobila boravišna dozvola, dakle ima 6.000 Rusa koji nemaju boravišnu dozvolu, te moraju da polažu test iz letonskog jezika. Inače, se podiže tenzija i osjećaj da će oni izgubiti ulogu i položaj u društvu. Sa druge strane, predstavnici letonske vlasti kažu da je taj test uključuje elementarno poznavanje letonskog jezika i da nije ni uopšte zahtevno za bilo koga ko želi boravišnu dozvolu da ga položi. Međutim, ako pogledamo s druge strane, ovo je ipak jedan diskriminatorni i nedemokratski akt koji nije bio očekivan od jedne tako stabilne razvijene demokratske države kakva je Letonija postala nakon skoro 20 godina članstva u Evropskoj uniji. Zahvaljujem se na pažnji. Sljedeći put ćemo preći na slučajeve njenih komšija Estonije i Litvanije, pa da možemo da uporedimo koliko ima sličnosti i razlika i da se upoznamo detaljno sa tim, sa slučajima tih država. Čini mi se da nema puno prilike da se u našoj zemlji čuje o iskustvima ovih nama udaljenih država. Hvala.